pogledajte nove pogodnosti top tima postojećim. Uključite i druge u vašu besplatnu komunikaciju i fiksni i mobilni prepaid. Komfort grup paketi, da sve dobro bude i bolje. Ako imate top tim, tim bolje. Tim bolje i za vaš neograničeni mobilni internet. U emisiji Crno i bijelo donosimo: eventualno povećanje penzija moguće nakon stabilizacije penzionog fonda. Oskudica i korupcija, glavni problemi vojnika u Bosni i Hercegovini. Naredne godine duplo veći budžet za zapošljavanje boračkih kategorija u federaciji. U Tuzli sutra počinje kaleidoskop. Gledajte Crno i bijelo, jer vrijeme je za istinu. Beskrajna ljubav zaslužuje beskrajnu komunikaciju. Neograničen mobilni internet za sve pretplatnike BH Mobile paketa. Budite uvijek i svuda online. Dajemo više. BH Telekom. Dobar vam dan, cijenjeni gledatelji. Premijer Federacije Bosne i Hercegovine Fadil Novalić, federalni ministar rada i socijalne politike Vesko Drljača sa saradnicima te predstavnici Federalnog ministarstva financija bili su domaćini današnjeg sastanka u sjedištu vlade Federacije, na kojem su razmotreni zahtjevi izvršnog odbora Saveza udruženja penzionera Bosne i Hercegovine od 11. augusta ove godine. Ocijenjeno je da su zahtjevi udruženja penzionera podudarni s nastojanjima federalne vlade da stabilizira penzioni fond i da penzije budu redovno isplaćivane. Ministar Drljača je u dogovoru na prvi zahtjev penzionera, kojima je traženo da penzije budu isplaćivane do 5. u mjesecu, rekao da će u buduće sredstva za ovu svrhu biti osigurana do tog datuma i da će ovo pitanje biti regulirano i novim zakonom. Kada je riječ o eventualnom povećanju penzija, rečeno je da će ono biti moguće nakon stabilizacije penzionog fonda. Sve više vojnika svakodnevno napušta oružane snage Bosne i Hercegovine. Zastarjela oprema i nedostatak hrane samo su neki od problema s kojima se svakodnevno susreću. Ipak, najznačajnija je korupcija. Zainteresovanost mladih ljudi u Bosni i Hercegovini za pristupanje oružanim snagama velika je već godinama. Biti profesionalni vojnik djeluje kao uzbudljiv i odvažan poziv, nažalost samo u filmovima. Većina tih istih mladih vojnika nakon određenog vremena provedenog u oružanim snagama Bosne i Hercegovine shvati da su očekivanja i stvarnost dijametralno suprotne i nerijetko napuštaju vojsku u potrazi za nekim drugim zaposlenjem. Pripadnici oružanih snaga, u ovom slučaju vojnici, uistinu veliki broj, bar 80% od prekinutih ugovora koje su imali sa Ministarstvom obrane je na osobni zahtjev, jer ljudi, bilo da su našli posao u nekoj drugoj instituciji u Bosni i Hercegovini ili odlaze u inozemstvo. A vojnici masovno napuštaju oružane snage. Razlozi su mnogobrojni. Ministrica Pendeš tvrdi da je prvi razlog zakonska regulativa, na osnovu koje pripadnik oružanih snaga, to jest vojnik, može biti do 35. godine života. Za tekuće probleme u resoru, izražene posebno u posljednje vrijeme, rekla je da su vezani za proces javnih nabavki, zbog čega vojnici oskudijevaju sa hranom i opremom, kao i nezadovoljstvo vojnika naknadama koje nemaju karakter plaća. Ali dodaje da će do kraja septembra biti završeni pravilnici koji tretiraju više pitanja vojničkog statusa. Okvirni zahtjev proračunski od strane Ministarstva obrane prema Ministarstvu financija za sljedeće 3 godine sa fokusom na 2017. godinu daje nam za pravo vjerovati da u 2017. nećemo imati problema. U Ministarstvu i Oružanim snagama Bosne i Hercegovine očekuju odobravanje najmanje 330 miliona konvertibilnih maraka budžeta u narednih 10 godina, koje bi bile usmjerene prvenstveno na obnavljanje zastarjele opreme, ali i na logističku podršku kao i plaće. A plaće su tek jedna od boljki vojnika. Oni zarade 630 konvertibilnih maraka mjesečno, dok s ostalim naknadama za mjesec zarade oko 920 konvertibilnih maraka. U Srbiji, na primjer, plaća vojnika je 250 eura, Crnoj Gori 350, a u Makedoniji 300 eura.
što naše vojnike ne razdvaja mnogo od vojnika susjednih nam zemalja. No, s druge strane, većina naših vojnika koji su se odlučili napustiti vojsku, osim niske plaće, navode i sve veće prisustvo korupcije. Tvrde da se činovi ne dodjeljuju po zasluzi i trudu, već po rodbinskoj i prijateljskoj liniji, a već su zaprimljeni i slučajevi kada je od vojnika zatražen novac kako bi dobio čin i na taj način ostao u oružanim snagama i nakon 35. godine života. Kriminala ima i u vojnim magacinima, gdje se trenutno nalazi 308 tona konzervi, kojima uskoro ističe rok i koje će biti donirane ili otpisane. Postavlja se pitanje na koji način je vršena nabavka i ko je kriv što vojnici gladuju. Ovo su samo neki od razloga zbog kojih je u proteklih 6 mjeseci 150 ljudi napustilo operativnu komandu Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Ministrica je kategorična. Oružane snage Bosne i Hercegovine su sigurne i poželjan su poslodavac i zadržat će predviđeni broj vojnika. Onoliki broj koji iziđe iz oružanih snaga kao pripadnika dijela vojnika, toliki broj jednako i primimo. Konkurs je u proceduri, a veliki broj prijava mogao bi potvrditi ministricine riječi, jer veliki je broj mladih ljudi u našoj zemlji pored svega zainteresovano za zanimanje profesionalnog vojnika. Na seminaru održanom danas u Fojnici o projektima zapošljavanja i samozapošljavanja boraca i članova njihovih porodica, Federalno ministarstvo za pitanje boraca, invalida, odbrambeno-oslobodilačkog rata te predstavnici koordinacije boračkih organizacija apelirali su na poštivanje normi o boračkim pravima, odnosno na prednost boraca u projektima zapošljavanja. Osnovna poruka borcima i njihovim porodicama je da možemo vratiti dostojanstvo samo kroz projekte zapošljavanja, izjavio je resorni federalni ministar Salko Bukvarević. Podsjetio je da je u ovogodišnjem federalnom budžetu izdvojeno 1 000 000 konvertibilnih maraka za projekte zapošljavanja boraca i da će za iduću godinu biti zatraženo duplo više za te namjene. Upućen je i javni poziv vladinim i nevladinim institucijama, javnim preduzećima i javnim ustanovama da poštuju Zakon o pravima branilaca i članova njihovih porodica, te prilikom zapošljavanja obavezno daju prednost boračkim kategorijama. Zaključeno je danas. Prihodi od naplate koncesionih ugovora na području Tuzlanskog kantona iz godine u godinu bilježe značajan rast. U ovoj godini je do kraja jula naplaćeno 80% naknada za korištenje prirodnih resursa, što iznosi oko 1 800 000 konvertibilnih maraka. Najveći prihodi dolaze iz rudnika uglja, ali i rastu i prihodi od korištenja vodnih resursa. Tuzlanski kanton najbogatiji je izvor prirodnih nalazišta u cijeloj federaciji, ali i jedini kanton u kojem se zakon o koncesijama strogo poštuje, pa u posljednjih nekoliko godina bilježi značajan rast prihoda od naplate koncesionih ugovora. Sa julom ove godine naplaćeno je preko 80% ugovora, što je oko 1 800 000 konvertibilnih maraka. Najveći prihodi dolaze od rudnika, dok nisu zanemarivi ni doprinosi za eksploataciju kamena krečnjaka, ali i vode. Tako je vodom najbogatija općina Kladanj, kao i Sprečko polje. Srebrenik prihode ima od krečnjaka, dok Tuzla, Lukavac, Živinica i Banovići najviše novca ubiru od eksploatacije uglja. Dakle, po tom osnovu preko 1 100 000 pripada općini Banovići prihoda. Kada se tiče pak općina Tuzla, Lukavac i Ževinice, tu je malo u zastoju naplata od rudnika Kreka za eksploataciju, ali prihodi koji se očekuju isto tako od eksploatacije ugljeva su preko 1 000 000 za te tri općine. Sinanović je istakao rudnik mrkog uglja Đurđevik, koji je u toku prošle godine izmirio obaveze u iznosu od 750 000 konvertibilnih maraka, što je uslov za dobijanje dugoročne koncesije, a samim tim i garant sigurnog snabdijevanja termoelektrane Tuzla ugljem. Koncesione cijene iznose do 1% od ukupnog prihoda koji se ostvaruje od prirodnog dobra i za ugalj se kreću od 50 feninga do 1 konvertibilne marke po toni. Za kamenoleme cijena je 50 do 70 feninga po metru kubnom. 50 feninga je za kubni metar pijeska, dok je za vodu cijena koncesione naknade različita u zavisnosti od namjene. Tako vodovodi plaćaju 0,013 konvertibilnih maraka po kubiku vode, dok privatnici koji flaširaju izvorsku vodu, kubni metar vode plaćaju 2 konvertibilne marke.
Tako da to nisu velika opterećenja koja utiču na poslovanje privrednih društava, a lokalnoj zajednici na neki način se vrši namirenje onih načinjenih šteta koje su eksploatacijom tih dobara. Redovna naplata prihoda od koncesionih ugovora je izuzetno značajna i za lokalne zajednice, jer se prema zakonskim odredbama 80% prihoda vraća općinama. Sinanović pojašnjava da se naknada od koncesija prvenstveno koristi za istraživanje novih nalazišta prirodnih sirovina i dobara u općoj upotrebi, no s obzirom da je u našem kantonu već pronađeno više od 85% prirodnih nalazišta, novac se usmjerava na rješavanje komunalne infrastrukture. Za primjer ću vam navesti na mjestima gdje se nalaze kamenolomi. Tu se naravno putna infrastruktura narušava i logično je da se od tih naknada ulaže u rekonstrukciju tih putnih pravaca koji vode prema tim kamenolomima. Mi prema našim saznanjima prihode od koncesija se apsolutno koriste u skladu sa zakonom o koncesijama, isto tako prihodi koji ostaju u budžetu Tuzlanskog kantona. Iako na nivou kantona ostane tek nekoliko stotina hiljada maraka, jer od koncesija tek 20% pripada kantonu, što je nedostatno za finansiranje istraživanja novih nalazišta, i taj novac nerijetko završi na lokalnom nivou, kao pomoć općinama u rješavanju projekata od lokalnog značaja, najčešće iz oblasti komunalne infrastrukture. Međunarodni festival umjetnosti mladih Kaleidoskop, koji počinje sutra u Tuzli, ove će godine okupiti brojne umjetnike iz naše te zemalja regije. Najviše mladih umjetnika koji će se predstaviti ovdašnjoj publici je upravo iz Tuzli, što je cilj ovogodišnjeg festivala. Posjetioci će uživati u muzičkim sadržajima, radionicama, predstavama, a festival će biti zatvoren 28. augusta premijerom filma Ovo je Tuzla. Međunarodni festival umjetnosti mladih Kaleidoskop, osmi po redu, bit će otvoren u utorak izložbom Azri Štilić u ateljevu Ismet Mojezinović. Okupit će umjetnike iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Srbije i Italije, a najviše njih koji će se predstaviti ovdašnjoj publici je upravo iz Tuzle, što i jeste cilj ovogodišnjeg festivala, naglašeno je na konferenciji za medije u oči manifestacije. Najviše sadržaja bit će muzičkog karaktera, učestvuje 17 bendova i grupa. Mi smo odabrali bendove mlade, perspektivne tuzlanske bendove. To su bendovi koji do sada nisu nastupali na festivalu. To su momci mladi koji radi, koji se trude. Ovo je na neki način nagrada njima, da mogu da se iskažu. Aktivnosti ovogodišnjeg festivala finansira grad Tuzla, a kako ističu u gradskoj upravi, na ovaj način želi probuditi ambiciju i pomoći mladima kako bi se afirmisali na muzičkoj sceni. Sredstva koja dobiju za učešće na festivalu mogu iskoristiti za snimanje novih pjesama. Kada sam pred vama rekao mladima da ćemo podržati svaki CD kojega oni kao autori žele snimiti, to sam mislio ozbiljno jer smo procedure vezano za to već završili i sada idemo razgovarati s njima o detaljima. Veliki doprinos i ove godine daće volonteri. Bilo je prijavljeno više od 60 njih, a 25 je dobilo priliku biti dio tima koji učestvuje u organizaciji ove smotre mladih. To su ljudi koji su mahom umjetnice i umjetnici koji se time bave amaterski, a prilika za kroz volontiranje na festivalu jeste da oni uče od već ljudi koji su se razvili u određenim oblastima umjetnosti, da se druže, ostvaruju kontakte i kasnije da to iskoriste u svojim budućim angažmanima. Festival se završava 28. augusta premijerom filma Ovo je Tuzla, koji potpisuje grupa autora. Ideja za to je, kako kaže jedan od autora, nastala sasvim slučajno, a na ovome se radi već 2 godine. Napravili smo do sad otprilike između 350 i 400 hiljada fotografija grada Tuzle. Imamo preko 10 sati videomaterijala iz zraka i sa statičnih kamera. Neke od fotografija koje su nastale tokom snimanja filma Ovo je Tuzla ćemo premijerno prikazati u vidu izložbe prije samog prikazivanja filma. Pored ovih sadržaja, tokom festivala bit će organizovane radionice, predstave, art market i slično. Sadržaj će biti realizovani na nekoliko lokacija u gradu, a ulaz je slobodan. Thank you.
Pred više od 3000 gledatelja i ljubitelja fudbala proteklog vikenda na stadionu Tušanj u Tuzli odigrana je utakmica starih rivala Zeničkog čelika i Tuzlanske slobode. Slavili su crveno-crni. Prvijence u dresu slobode postigli su Aleksandar Subić u 65. minuti utakmice, a nakon sjajne asistencije Amera Ordagića i Jasim Zec pred kraj samog susreta, odnosno u sudijskoj nadoknadi. U prvom poluvremenu nešto slabija realizacija igre obje ekipe. Iako su fudbaleri Slobode imali terensku inicijativu i dominirali, svoje šanse nisu iskoristili Mahir Karić, Sulejman Krpić, Amer Ordagić i Faris Zeljković iz gostujuće ekipe. U 9. minuti utakmice bilježimo prvu šansu domaće ekipe, ali Krpić šutira preko gola. Nekoliko minuta kasnije Karić šutira, golman gostujuće ekipe odbija loptu do Krpića koji je šalje pored gola. Propustio je Mahir Karić još jednu šansu u 30. minuti susreta. Golman Ružić bio je na visini zadatka. Na odmor se otišlo kod rezultata 0-0. Drugo poluvrijeme je okarakterisala nešto ofanzivnija igra crveno-crnih. Prvu priliku u drugom poluvremenu imao je Amer Ordagić i to u 53. minuti utakmice, ali lopta odlazi preko gola. U 65. minuti susreta sjajna asistencija Ordagića koji je uposlio Aleksandra Subića po lijevoj strani, a njemu nije bilo teško da matira Ružića, što je bilo dovoljno za 1-0. U sudijskoj nadoknadi samo par minuta nakon što je ušao u igru, gol je iskosa postigao Jasim Zec, kojem je ovo, kao i Subiću, bio prvijenac u crveno-crnom dresu. Protivnik koji se povukao bukvalno 16 metara, tako da nam je bilo teško da postignemo taj gol. Bilo je samo pitanje vremena kada ćemo, ali je bilo izuzetno teško. Pobjeda sigurno i više nego zaslužena. Tu desilo se da sam ja postigao gol, ali mislim to je manje važno. Bitno je da smo osvojili nova tri boda i da se okrećemo sada u utakmici u krupi. Utakmica Sloboda Čelik je okončana rezultatom 2-0. Pa puno teža utakmica nego što sam očekivao. Možda da smo u prvom poluvremenu zabili gol, obzirom da se Čelik jako dobro i organizovano branio, nismo uspjeli zabiti gol i onda već drugo poluvrijeme već došlo do određene nervoze, minuta po minuta i dolazite u situaciju da postanete nervozni, ali najbitnije da smo na kraju uspjeli pobijediti i mislim da smo zasluženo pobijedili, iako smo morali neke stvari ranije riješiti. Treba ruku na srce staviti, Sloboda je puno bolji tim u ovom momentu, puno kvalitetniji, individualno puno jači. Ali ne mislim da je tako velika razlika između Čelika i ovih drugih ekipa da bi se Čelik trebao zabrinuti. Sloboda i dalje drži prvo mjesto na tabeli sa 13 osvojenih bodova. Slijedi Zrinski koji je na drugom mjestu, dok treće mjesto zauzima Mladost Oboj Kakanj sa 10 osvojenih bodova. U narednom 7. kolu fudbalske BH Telekom Premier lige Bosne i Hercegovine, Sloboda u subotu gostuje u Krupi na Vrbasu i igra utakmicu protiv istoimene ekipe. I na kraju, na ovoj utakmici, zabilježili smo jednu neobičajenu situaciju kada je igrač gostujuće ekipe zaradio žuti karton. Selektor fudbalske U21 reprezentacije Bosne i Hercegovine Darko Nestorović objavio je spisak igrača za predstojeće utakmice kvalifikacija za Evropsko prvenstvo 2017. godine protiv selekcija Norveške i Švicarske koje će se 2. i 6. septembra igrati na stadionu Grbavica u Sarajevu. Na spisku su i 4 igrača fudbalskog kluba Sloboda, a to su Kenan Pirić, Vladimir Grahovac, Miljan Govedarica i Jasim Zec. Cijenjeni gledatelji, pratili ste emisiju Crno i bijelo. Sutra je sa vama u studiju kolegica Emina Husinović. Hvala na pažnji i do gledanja.